5 protivgradnih stanica namenjeno je zaštiti ratarskih useva i voćnjaka na području Staropazovačke opštine, a raspoređene su po katastarskim opštinama. Na svakoj stanici angažovana su 2 strelca, a prema rečima Dragane Stojanović, načelnice odelenja za poljoprivredu Skupštine opštine Stara Pazova, u obezbeđenje raketa uključila se i opština. Opština Stara Pazova podržava rad ove službe i nastoji da ona u toku sezone bude što efikasnija, pomažući na načine koji su dogovoreni sa Republičkim hidrometeorološkim zavodom, a u cilju što boljeg funkcionisanja ove službe kao i svih prethodnih godina. Svakoj stanici na raspolaganju su 2 ili 3 protivgradne rakete, a za nabavku novih predviđena su dodatna finansijska sredstva. Na sreću, na području Staropazovačke opštine nije bilo nevremena i nije bilo potrebe za delovanjem protivgradne zaštite. Inače, naša teritorija se štiti sa susednih teritorija, odakle i dolaze gradonosni oblaci, kaže Dragana Stojanović i dodaje da je koordinacija svih učesnika u zaštiti od nevremena od velikog značaja, jer bez dobrog funkcionisanja ne može se očekivati kvalitetna zaštita od grada. Ono što je još bitno je da se pronađe način za dodatno stimulisanje strelaca koji su u pripravnosti 24 sata dnevno. Istina, samo tokom letnjih meseci, ali ako se ima u vidu da posljedice od nevremena mogu biti velike, u tom slučaju finansiranje skromne nadoknade strelcima ne bi trebalo da bude problem.